Vlada Tuzlanskog kantona odobrila 2 miliona maraka za kapitalne projekte. Tuzla domaćin foruma, analiza funkcionalnosti aerodroma i problema uknjižbe perspektivnih lokacija oružanih snaga Bosne i Hercegovine. U Tuzli je obilježen 15. maj, dan kada je prije 25 godina odbranjen grad. U Gračanici se 15. maj obilježava kao dan civilnih žrtava rata. Tuzla domaćin Međunarodnog naučnog stručnog simpozija o poljoprivrednoj proizvodnji i zaštiti okoliša u funkciji razvoja ruralnih područja. Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Kurkumin, prirodni čuvar vašeg zdravlja. Sada Pharmaceuticals. Dobroveče. Zasjedala je danas vlada Tuzlanskog kantona i donijela program kapitalnih izdataka za korisnike budžetskih sredstava. Za ove namjene bi trebalo da bude utrošeno blizu 2 miliona konvertibilnih maraka, a najveći dio se odnosi na školske objekte te oblast pravosuđa. Na sjednici je donesen i program kapitalnih izdataka sa pozicije podrška razvoju za subvencioniranje malih i srednjih preduzeća. Sredstva će biti korištena na osnovu javnog poziva koji bi trebao da bude objavljen u avgustu. Mala i srednja preduzeća sa područja Tuzlanskog kantona kao i obrtnici koji shodno javnom pozivu ispune uslove za dobijanje sredstava predviđenih programom podrške razvoju kojeg je utvrdila vlada kantona ostvarit će pravo na subvencioniranje nabavke opreme i alata. Najveći iznos koji mogu ostvariti je za preduzeća 1500 maraka, dok taj iznos u slučaju obrta iznosi 1000 maraka. Iznos od 40.000 komercijalnih maraka sa ekonomskog fonda 614.500 subvencije privatnim preduzećima i poduzetnicima će se finansirati program subvencije na osnovnim malim i srednjim preduzećima sa sjedištem na području Tuzlanskog kantona za nabavku opreme i alata u iznosu do 40.000 maraka. Ciljevi koji se želi postići ovim projektom su održivost i rast i razvoj malih i srednjih preduzeća i obrta na području Tuzlanskog kantona. Vlada je prihvatila izvještaj o radu u prošloj godini javnog preduzeća Spreča. Godina je okončana pozitivnim poslovnim rezultatom. Ostvareni prihodi su oko 2,5 miliona maraka, a rashodi oko 2 miliona i 300 hiljada maraka. Prvi put od privatizacije preduzeća 2005. godine donesena je odluka o isplati dividende. Iznos od 71.875,15 konvertibilnih maraka bit će isplaćeno kao dividenda dioničarima, u ovom slučaju 51% bit će uplaćeno na račun budžeta, znači budžet Tuzlanskog kantona, a to je znači iznos od 36.656 konvertibilnih maraka, a 35.218 konvertibilnih maraka, odnosno 49%, bit će isplaćeno dioničarima koji imaju dionice u javnom preduzeću Spreča d.d. Tuzla. Vlada Tuzlanskog kantona je donijela program kapitalnih izdataka za korisnike budžetskih sredstava. Za ove namjene bi trebalo da bude utrošeno blizu 2 miliona maraka. Najveći dio se odnosi na školske objekte te oblast pravosuđa. Najveći dio tih sredstava odnosi se na oblast obrazovanja i školske objekte, za što je izdvojeno 1.360.180 konvertibilnih maraka, a značajan iznos od 162.900 konvertibilnih maraka bit će usmjeren na kapitalne projekte u oblasti pravosuđa. Što se tiče obrazovanja, posebna pažnja posvećena je raspodjeli tih sredstava i pri tome se posebna pažnja i računa vodilo o potrebama i stanju školskih objekata na području Tuzlanskog kantona. Značajan dio novca trebalo bi da bude utrošen i u obnovu sistema za toplifikaciju u školskim objektima. Što se tiče ulaganja u pravosuđe, s obzirom na to da tenderska procedura međunarodnih investitora za gradnju općinskog suda Tuzla nije okončana, ne očekuju se u tom dijelu izdvajanja, ali je u slučaju potreba vlada za tu namjenu planirala 250.000 maraka. Vlada Tuzlanskog kantona prihvatila je tekst memoranduma o saradnji sa Udruženjem Centar za razvoj medija i analize te Agencijom za prevenciju korupcije i koordinaciju borbe protiv korupcije. Ovaj memorandum podržava provođenje strategije za borbu protiv korupcije u Bosni i Hercegovini 2015-2019 i akcionog plana za provođenje strategije za borbu protiv korupcije 2015-2019.
Vlada Tuzlanskog kantona je odobrila 170.000 maraka na ime jednokratnih novčanih primanja dobitnicima ratnih priznanja i odlikovanja i članovima uže porodice poginulog, umrlog ili nestalog dobitnika ratnog priznanja i odlikovanja u 2017. godini. Naime, dobitnici ratnog priznanja i odlikovanja i članovi uže porodice poginulog, umrlog ili nestalog dobitnika ratnog priznanja i odlikovanja Tuzlanskog kantona imaju pravo na jednokratno novčano primanje u toku jedne kalendarske godine pod uvjetom da su korisnici boračko-invalidske zaštite na području kantona. Vlada Tuzlanskog kantona dala je danas saglasnost na prijedlog pravilnika o utvrđivanju kriterija i postupaka za odabir korisnika donacija na ime održivog povratka za 2017. godinu. Vlada Tuzlanskog kantona je prihvatila informaciju u vezi izgradnje autocesta na području Tuzlanskog kantona i uputila je skupštini na dalje razmatranje. Kako se navodi u informaciji, a na osnovu dopisa javnog preduzeća Autocesta Federacije, kada je u pitanju teritorija kantona, do sada je urađena samo projektna dokumentacija u idejnom rješenju za dionicu Orašje-Tuzla i Tuzla-Žepče. Analiza funkcionalnosti aerodroma i problema uknjižbe perspektivnih lokacija oružanih snaga Bosne i Hercegovine naziv je foruma kojeg je u Tuzli upriličilo Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine. Forum je s radom počeo danas, a trajeće do 18. maja. Prilika je ovo da se analizira trenutno stanje i lokacije te planovi razvoja aerodroma i drugih lokacija oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Cilj foruma koji se organizira u saradnji sa ambasadom Ujedinjenog Kraljevstva i Sjeverne Irske u Bosni i Hercegovini je analiza postojeće situacije i lokacija, te strategija i planovi razvoja aerodroma i drugih lokacija oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Goste iz Banja Luke, Mostara, Travnika, Zenice i Sarajeva pozdravio je premijer Tuzlanskog kantona, te zahvalio organizatorima što su skup s ovom tematikom upriličili u Tuzli. Tuzlanski aerodrom je aerodrom koji u posljednje vrijeme bilježi najveću ekspanziju. Ta ekspanzija je prisutna u razvoju kako putničkog, tako i kargo saobraćaja. Tako da u našim planovima već uveliko razmišljamo i vodimo aktivnosti u pogledu proširenja aerodromskih kapaciteta i kapaciteta pratećih službi. A upravo je pitanje raspolaganja vojnom imovinom jedna od prepreka njegovom još bržem razvoju. Rekao je ovom prilikom premijer Gutić, te izrazio očekivanje da će ovaj skup polučiti određene smjernice u kojem pravcu bi se u narednom periodu stvari trebale odvijati. Nakon današnjeg otvorenja foruma, za sutra su najavljene analize funkcionisanja i prezentacije plana razvoja i potreba za Mostarski i Tuzlanski aerodrom. U srijedu će na dnevnom redu biti aerodrom u Banja Luci, te analiza perspektivne nepokretne vojne imovine u Zenici, Travniku i Novom Travniku, dok su za četvrtak predviđene završne analize, finalni komentari i preporuke. Na današnji dan prije 25 godina, dakle 15. maja 1992. godine, legitimne policijske snage odbranile su Tuzlu od napada paravojske takozvane Srpske republike i novoosnovane vojske Jugoslavije. Tog majskog dana pripadnici stanice javne bezbjednosti Tuzla uspjeli su odbraniti grad od neprijatelja, a 15. maj je postao jedan od najznačajnijih datuma u historiji Tuzle i Bosne i Hercegovine. Ulicom kojom su na današnji dan prije četvrt vijeka odzvanjale detonacije, danas je odzvanjala limena glazba. Prije defila povorke preživjelih branitelja, zvanica i građana položeno je cvijeće na spomen obilježje poginulim braniteljima na Brčanskoj Malti. Neminovno se prisjećalo dana kada su odbranjeni Tuzla i njena čast. Sudbonosnog 15. maja mi smo bili samo s jednim zadatkom da obezbijedimo da ta kolona paravojnih formacija iz Republike Srpske i iz Srbije izađe bezbednosno iz grada, pošto su bili tu nekih mjesec dana ono kao paroformaciji. Desilo se što se desilo. Mi smo opet, evo, sa i ja i moji kolege ovdje koji su branioci, s ponosom stojimo ovdje, čista obraza. Ono što se desilo na Brčanskoj Malti, to nije niko očekivao od nas, jer jednostavno kolona koja je išla iz pravca kasarne, zapucali su ovdje na raskrsnici Brčanska Malta i onda se uslijedio odgovor što se tiče toga. Kontroverze i dalje prate dešavanja na Brčanskoj Malti iz maja 92. a neposredni sudionici događaja iz tog vremena imaju svoje viđenje istih. Ja se ne ljutim na one koji žele da nas optuže iz Srbije i tako to mi je, evo, njihov sudski organ donio odluku da nema ništa. Ljutim, ja se ljutim na naš sistem koji jednostavno ne nađe za shodno da
jednim potpisom završi čitavu proceduru. Mene više zabrinjava što nije Bosna ono zašto smo na referendumu se izjasnili, cjelovita, nezavisna, demokratska, zašto smo se borili. A ove potirice, one su fiktivne, jer mi smo branili multietnost, branili građansku Tuzlu, očuvali vrijednosti najveće, ono što je paradigma Evrope. Na činjenicu da je Tuzla dala 5 brigada u proteklom ratu i ostala primjer suživota i multietičnosti, ovom prilikom podsjetio i resorni federalni ministar. Danas se obilježava jedna od pobjeda Armije Republike Bosne i Hercegovine, pripadnika oružanih snaga, odbranjen je grad Tuzla, odbranjeno je naoružanje teritorijalne odbrane i omogućeno dakle da se brane i drugi dijelovi Bosne i Hercegovine. Ministar Bukvarević obratio se i učesnicima svečane sjednice povodom 25 godina odbrane Tuzle, a svemu je prethodilo polaganje cvijeća i odavanje počasti na spomen obilježju poginulim učesnicima Narodno-oslobodilačkog rata 41-45, poginulim braniteljima u Odbrambeno-oslobodilačkom ratu 92-95, te u Aleji mladosti na Slanoj banji u Tuzli. Povodom obilježavanja Dana odbrane Tuzle, odnosno 25. godišnjice bitke na Brčanskoj Malti, delegacija vlade Tuzlanskog kantona, predvođena premijerom kantona Begom Gutićem, danas je položila cvijeće i odala počast poginulim braniteljima Tuzle. Vlada Tuzlanskog kantona i Skupština su u decembru prošle godine usvojili zakon o značajnim datumima, svakako je ovaj datum uvršten u taj zakon kao zakon o značaja za Tuzlanski kanton. Na insistiranje gradske uprave stavili smo tamo da su oni nosioci obilježavanja ovog datuma. Ja evo moram sa žaljenjem reći da današnji ovaj protokol niko iz vlade nije dobio poziv od gradskih organa i nosilaca obilježavanja i vlada je evo na ovaj način položila cvijeće i odala dužnu počast poginulim braniteljima. A čelni ljudi odbrane Tuzle još čekaju da se tužilaštvo Bosne i Hercegovine izjasni o događajima 15. maja 92. godine na Brčanskoj Malti. Selim Bešlović i Meša Bajrić još uvijek ne smiju izaći iz zemlje jer se njihova imena dovode u vezu sa navodnim zločinima. Oni tvrde da su godinama taoci političke igre, te da BH pravosuđe konačno treba staviti tačku na ovaj slučaj. Selimu Bešlagiću i Meši Bajriću kretanje izvan Bosne i Hercegovine još uvijek je ograničeno jer se njihova imena pojavljuju na srbijanskim potjernicama. Kažu kako je ovo rigidan način Miloševićevog obračuna sa ljudima koji su branili pravo na život. Bajrić smatra kako zvanični Beograd subjektivno posmatra činjenicu da su Tuzlu branili građani svih nacionalnosti, te gnusnima smatra neistinite kvalifikacije Beogradskog vojnog tužilaštva da jedan od ciljeva bio stvaranje muslimanske države. To me ne skira koliko me skira neefikasnost naših organa. Oni nakon 15 godina moraju reći ili ima odgovornosti i ko su ljudi odgovorni ili nema. Ako je Švedven, tužilac, Amerikanac, prije 7 godina nakon cjelovite istrage napisao da nema ova lica koja su predmet istrage odgovornosti, onda se mora reći ili ima ili nema. Selim Bešlagić ističe da ga ova optužnica u ovakvom danu uopće ne brine, jer smo svi zajedno, podsjeća, stvorili uvjete za odbranu Tuzle. Problem vidi u tome što tužilaštvo BiH o ovom slučaju već 10 godina nije dalo završnu riječ. A nakon toga onda ćemo mi, ako dobijemo to rješenje da smo krivi, idemo na sud, ako kažu da nismo krivi, idemo onda prema instancama koje će tu optužnicu skinuti, ako ne u Beogradu, onda vjerojatno u Međunarodnom sudu pravde u Strasbourgu. Šutnja tužilaštva BiH politička je igra ili prije nedostatak hrabrosti te institucije da kaže kako je ovo čista stvar, ocjenjuje Bešlagić. Dodaje kako se ne plaši eventualnog procesuiranja, ali da ga osobno smeta činjenica da ne može posjećivati obitelji i prijatelje izvan zemlje. Ja sam rekao da je Bosna toliko široka da meni do kraja života treba još toliko da bi ja nju obišao. Ali je činjenica da jednostavno u posvijesti da ste zatvoreni u Bosni, da ne možete izaći, govori on da su vam ugrožena ljudska prava. Muhamed Brkić, rudar iz Tuzle, nakon 2 dana provedena u beogradskom zatvoru, jutros je oslobođen. Brkić je prije 9 godina također greškom uhapšen u Hrvatskoj na osnovu potjernica srbijanskog Interpola, a vezano za događaje od 15. maja 1992. godine.
Iz Tuzle ćemo u Gračanicu gdje se 15. maj obilježava kao dan civilnih žrtava rata. U ovoj općini su u periodu od 92. do 95. godine od neprijateljske vatre poginula 194 civila, dok ih je lakše i teže ranjeno 182. Delegacije su danas položile cvijeće na spomen obilježje Bijela polja, a potom na mezar Ademu Mustajbašiću, koji je bio prva civilna žrtva rata općine Gračanica. U Gračanici su za vrijeme odbrambenog rata 92-95 ubijena 194 civila, dok ih je lakše i teže ranjeno 182. Na Bijelim poljima je upravo 15. maja 92. godine ubijen Ade Mustajbašić, koji je radeći kao civil na gradnji puta za spaštavanje građana ubijen od strane svog dojučerašnje komšije. Ovo je bio prvi ubijeni civil na području općine Gračanica. Na lokaciji pogibi Adema Mustajbašića izgrađeno je spomen obilježje, a 15. maj se obilježava kao dan civilnih žrtava rata općine Gračanica. I ove godine, unatoč ledu i kiši, na Bijelim poljima se okupila veća grupa građana, predstavnika općine, boračkih organizacija i rodbine poginulih civilnih žrtava. Poručujem svim onima koji misle da nekad prave zla, da nikad se više na ovim prostorima neće ponoviti, jer smo mi spremni da odgovorimo na svako zlo, prije svega dobrim, ali smo spremni se i braniti od bilo kakvih drugih. Mi želimo da gradimo bolju budućnost za ovu djecu i evo, neka i danas poruka ode odavde, ovo što sam rekao, da ćemo mi, hoćemo napredak, zaboraviti nećemo. Moramo njegovati uspomenu na ove žrtve, jer su ovo ljudi koji nisu ni zašto krivi, a ubijeni su, kazao je glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Gračanica, Smajo Efendija Mustafić. Potom su brojne delegacije i članovi porodica položile cvijeće na spomen obilježje. U nastavku dnevnika. Tuzla domaćin Međunarodnog naučno-stručnog simpozija o poljoprivrednoj proizvodnji i zaštiti okoliša u funkciji razvoja ruralnih područja. Šestočlanoj porodici sa četvoro maloljetne djece neophodna pomoć dobrih ljudi. Sutra umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U posjeti Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla boravio je ambasador Japana u Bosni i Hercegovini, njegova ekscelencija Kazuya Ogawa. Direktor Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, docent dr. Nešad Hotić, ambasadora i njegove saradnike upoznao je sa organizacionom strukturom, mogućnostima i najznačajnijim projektima koji se provode u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Ambasador je obišao kliniku za dječje bolesti i kliniku za ginekologiju i akušerstvo, gdje se upoznao sa stanjem opreme koju je UKC Tuzla donirala vlada Japana. Međunarodni naučno-stručni simpoziji poljoprivredna proizvodnja i zaštita okoliša u funkciji razvoja ruralnih područja biće održan 18. i 19. maja u Tuzli. Teme simpozija su poljoprivredna proizvodnja, zaštita okoliša i primijenjena hemija. Simpoziji pod nazivom Poljoprivredna proizvodnja i zaštita okoliša u funkciji razvoja ruralnih područja bit će održan po četvrti put u Tuzli. Cilj je na ovaj način ukazati na funkcionalnost i važnost poljoprivredne proizvodnje i zaštite okoliša. Poljoprivredna proizvodnja je velika šansa za mlade ljude i generalno za državu. I zbog toga je ovaj simpozij dobio naziv kao takav, a s druge strane zaštita okoliša, naravno, mi kao također država i kao društvo težimo ka Evropskoj uniji, gdje svakako zaštita okoliša je na visokom nivou. I prema tome i ovaj simpozij je, znači, jedna interakcija između poljoprivredne proizvodnje i zaštita okoliša kao imperativ razvoja i budućnosti Bosne i Hercegovine. Tema simpozija je značajna i za naučno-istraživačke radove, istakao je prodekan za naučno-istraživački rad na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Tuzli. A mi prije svega ovdje imamo segment utjecaja na okoliš. Mi svakodnevno, dakle, imamo problema sa određenim polutantima koji nam se javljaju u okolišu, odnosno stalna nam je borba za okoliš da bude što čišći. I mi samo, evo, navešću jedan od radova, će se odnositi na analizu negativnog utjecaja PM čestica 2,5 i SO2 na kvalitet zraka na području Tuzle i Lukavca, gdje su tu analizu radili naši studenti sa Tehnološkog fakulteta.
Domaćin simpozija Poljoprivredna proizvodnja i zaštita okoliša u funkciji razvoja ruralnih područja je kantonalna privredna komora Tuzla. Na ovaj način žele povezati naučno-istraživačke radnike sa poljoprivrednicima. Saradnja u ovom pravcu dala bi veliki doprinos. Što je jako bitno jeste da poljoprivredna proizvodnja i zaštita okoliša igraju važnu ulogu kad je u pitanju multifunkcionalnost uloge same poljoprivrede, jer ukoliko želimo da razvijamo i druge grane osim proizvodnje hrane u sektoru poljoprivrede, onda moramo voditi računa o zaštiti okoliša. Ovogodišnji simpozij okupit će predstavnike Centra za sticanje i razvoj znanja BEC Tuzla, profesore sa srodnih fakulteta iz Crne Gore i Zagreba, kao i Tehnološkog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Muftijstvo Tuzlansko i Uprava za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini u Behrambegovoj medresi su danas organizovali okrugli stol pod nazivom Mladi u džematu. Okruglom stolu je prisustvovalo oko 200 članova mreže mladih muftijstva Tuzlanskog. Cilj je obnoviti i podmladiti džemate širom zemlje na način da se mladim ljudima otvore vrata ovih institucija kako bi se, zahvaljujući njihovoj energiji i svježim idejama, uvele nove edukativne i kulturne aktivnosti. Potrebno je krenuti od temelja, rečeno je na okruglom stolu Mladi u džematu, još od mekteba, kako bi se mlade osobe konkretno uključile u rad džemata. Kako je džemat duhovni zavičaj vjernika, to mladi moraju znati i na tome graditi osnove rada u ovim ustanovama, smatraju upravi za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. To mladi će se uključiti ako se njima otvori prostor, jer njihova mladost i energija i sve to što se kod njih dešava u njihovom biću traži promjenu, traži inovaciju. Islamska zajednica pokušava da islam predstavi kao novu ideju i jedan novi kulturološki i civilizacijski iskorak. Ne samo za vrijeme Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu, nego je to i danas. Oni koje mi danas očekujemo da budu naši sagovornici, ne slušalci, nego sagovornici, jesu mladi sa cijelog područja sjeveroistočne Bosne. Htjeli smo im dati priliku da u određenim okvirima ovoga okruglog stola u vidu diskusija i u vremenu predviđenom za diskusije kažu svoja mišljenja, kažu također šta bi oni zajednici mogli da ponude, šta oni od zajednice očekuju. Cilj je pružiti mladim osobama priliku da kažu šta misle i žele, kako da se poboljša rad džemata i na koji način da se otvori prema njima. Na taj način mlade osobe će novim iskustvima i idejama doprinijeti samom džematu, ali i radu lokalne zajednice. Šestočlana porodica četvoro maloljetne djece sa bolesnim ocem i nezaposlenom majkom žive u naselju Crvene njive u Tuzli u teškim uslovima. Više su gladni nego siti. Žive od socijalne pomoći i obroka iz narodne kuhinje. Redovno idu u školu i ispunjavaju svoje školske obaveze, a žive u trošnoj kući gdje svi skupa borave u samo jednoj neuslovnoj prostoriji. Ovoj porodici je prijeko potrebna pomoć dobrih ljudi. Ajka Mujić, majka tri dječaka i jedne djevojčice, kroz suze govori o tome da ni sama ne zna kako je njena porodica preživljava dan za danom. Ona i muž ne radi, a četvero maloljetne djece ima svoje potrebe koje ona i njen muž nisu u mogućnosti ispuniti. Najteže im pada to što njihova djeca često nemaju šta da jedu i nerijetko u školu odlaze gladni, s obzirom da socijalna pomoć i obrok iz narodne kuhinje nisu dovoljni. Pa više odu u školu gladni što su živi narodnu kuhinju, kad dobijem jedan obrok ostavim za večer, a svaki imao jedna ovakona, ovaka sedbe šta ispeću, kad ostane nju izdane imen, eto. Ajkin muž naziv je teško obolio i konstatovano mu je oboljenje pluća. Trebao je i na operaciju, ali sin Edin vezan je za oca, te ne bi mogao podnijeti taj stres. Oni, Armin i Idris, su djeca sa posebnim potrebama i smetnjama. S njima se radi po prigođenim programu i radu. Edin je prošle godine pošao sebi da se objesi, pošto teško živim, ovaj što je treći razred mali, 8 godina što ima, sam se pošao da izvrću samobijstvo. Ajka kaže da u osnovnoj školi Krijeka, koju djeca pohađaju, imaju razumijevanja za njih, te da im pomažu koliko mogu.
Pored nedostatka hrane s kojim se svakodnevno susreću, problem je trošna kuća koja je puna vlage, te su svi prinuđeni živjeti u samo jednoj prostoriji gdje i jedu i borave i spavaju. Ona tamo skroz kisne, ona druga soba, prozor, ne volio vrata, ne volio. Ja bi volila i da sam u mogućnosti da im napravim gor kakav sprat ili šta, da odvojim muškarce, pa što ona curce oko patulu i oblačim ujutru kad idu u školu. Jedna sobica, svi spavamo u ovaj dnevni barak, pa što tam se čujem, men vlaga, čim malo kiša padne, meni voda uđe u sobanu tamo. Prilikom posjete ovoj poroci predali smo i pomoć koju je za ovu djecu poslala Hajrija Hadži Arapović u iznosu od 100 konvertibilnih maraka, što je izazvalo oduševljenje ovih mališana. Ajka moli sve ljude otvorenog srca da joj pomognu jer naglašava da se ne može više boriti sa ovom neimaštinjom te gledati djecu gladnu. Broj telefona na koji možete pozvati ukoliko želite pomoći ovoj poroci je 066-640-343. Adresa na koju ih možete pronaći su Crvene njive, ulica Bine Adžajlića, broj 8. Dnevnik je završen. Slijede sportske aktuelnosti. Hvala vam za pažnju i ugodno veče. Dergonal balzam na prirodan način poboljšava cirkulaciju te učinkovito pomaže kod sportskih i drugih povreda koljena, kukova, ramena, leđa. Djelotvorna je pomoć kod reumatskih oboljenja, bolnih i istrošenih zglobova, kosti, istegnutih tetiva, uganuća, neuralgija, a osobito je učinkovit kod upale sinusa i glavobolje. Pomaže u uklanjanju bolova, upala i napetosti mišića. Revitalizira kod ukočenosti u vratu, leđima i sl. Potražite u svim apotekama. Studentski parlament i Univerzitetsko sportsko društvo Univerziteta u Tuzli u saradnji sa Centrom za sport organizuju sportsku manifestaciju Međuentitetski sportski susreti Balkanijada Tuzla 2017. koja će se održati od 17. do 19. maja u Tuzli. Ovogodišnja sportska manifestacija sadrži takmičenja u sportovima kao što su mali nogomet, ekipno 4+1 u muškoj konkurenciji, košarka u muškoj konkurenciji, odbojka u ženskoj konkurenciji, stoni tenis pojedinačno u muškoj konkurenciji, šah, atletika, trkačke discipline, sprint 100 metara i 400 metara u muškoj konkurenciji. Kulturno-sportska manifestacija Balkanijada održava se po drugi put u Tuzli i po drugi put uopšteno ove godine od 17. do 19. maja. Domaćini smo 13 univerziteta iz regije, većinom iz Bosne i Hercegovine, evo jednim dijelom iz Srbije i iz Hrvatske. Nažalost, kolege iz Slovenije su otkazali, evo jučer, imali smo univerzitet u Mariboru, a zbog nekih dešavanja koji imaju kod sebe. Imamo ukupno oko 300 učesnika, koji se takmiče u 6 sportova, mali nogomet, košarka, odbojka, odbojka za djevojke, stoni tenis, šah i atletika. Ja se nadam da će Univerzitet u Tuzli kao i prošle godine biti onaj sveukupni pobjednik same manifestacije gdje su naše kolege sportisti pokazali još jednom da je ovaj kraj jako bogat i talentiran sa mladim ljudima. Na svečanom otvaranju u srijedu u 20 sati u Univerzitetskoj dvorani bit će organizovan prigodan kulturno-zabavni program. Za sve učesnike obezbijeđen je besplatan smještaj u hotelu Tuzla, rana i obilazak kulturno-historijskih znamenitosti Tuzle. Ovo je jedinstvena prilika da univerziteti širom Bosne i Hercegovine doprinesu oživljavanju sportskih aktivnosti među studentima, razvoju i unapređenju rekreativnog i amaterskog sporta te povezivanju i saradnju univerziteta u regionu. Žele se istaknuti vrijednosti koje potiču sport, poput timskog duha, solidarnosti i tolerancije. Financijsku podršku grada Tuzla i Saveza slijepih Federacije Bosne i Hercegovine u organizaciji udruženja građana oštećenog vida Tuzla
U Montelu Rudar ovog vikenda održano je četvrto federalno takmičenje u govornom pikadu. Učešće na prvenstvu uzelo je 9 ekipa, a ekipu čine 2 slijepa i 2 slabovidna takmičara. Ekipno prvo mjesto zauzela ekipa Una Bihać. Drugo mjesto osvojili su takmičari Unsko-sanskog kantona, dok je treće mjesto osvojila ekipa Naš pogled iz Živinica. U kategoriji slijepih prvi je bio Nijaz Velađić, Unsko-sanski kanton. Drugo mjesto osvojio je Safet Harbaš, Una Bihać, dok je treće mjesto osvojio Sead Begović, Unsko-sanski kanton. U kategoriji slabovidnih prvo mjesto osvojio je Ahmed Delić, Una Bihać. Drugi je bio Nermin Šljivić, Naš pogled Živinice, dok je treće mjesto osvojio Sulejman Badić iz ekipe Una Bihać. Želite mlađu kožu bez bora, akni, ožiljaka i strija? Izaberite najbolje. Selton od sada je dostupna u svim ljekarnama. Piemonte, mjesto povoljnih cijena i dobre usluge. Goveđi kulen rezani, 80 grama, Prima VIP, jedna konvertibilna marka. Goveđa čajna kobasica, 300 grama, Prima VIP, 4 konvertibilne marke. Vrhnje za kuhanje, 20% mliječne masti, 1 litar, 3,95 konvertibilnih maraka. Praline Trufino Mix, 250 grama, 4,95 konvertibilnih maraka. Laka noću tonimo sad. Svi u snove laka noć, ne dosanjam san, Dormeo te zove. Jedinstvena ponuda Dormeo Aloe Vera nad madrac sa 50% popusta, već od 5 kn mjesečno, plativo na 22 rate. Posjetite nas online i napravite narudžbu ili dođite u Dormeo i Top Shop trgovine širom BiH. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Sutra će u Bosni biti umjereno, ponegdje pretežno oblačno vrijeme. U centralnim, istočnim i sjeveroistočnim područjima Bosne sa lokalnim pljuskovima. U Hercegovini sunčano uz malu oblačnost. Jutarnja temperatura od 8 do 13, na jugu od 13 do 18, najviša dnevna od 19 do 24, u Hercegovini od 24 do 27 stepeni Celsjusa. Nevjerovatna akcija u Grga Promu Živinice. Kuhinje od izuzetno kvalitetnog Mediapana, visoki sjaj po cijenama već od 250 konvertibilnih maraka. Kuhinje od drveta po sniženim cijenama sa 1300 na 750 konvertibilnih maraka. Namještaj za predsoblja, cipelari, kupatelski ormari po nižim cijenama i do 50%. Nevjerovatno, ali stvarno. Namještaj Grga Promu Živinice. Meteorološka prognoza je povoljna. Kod većine hroničnih bolesnika i meteoropata neće biti izraženih tegoba vezanih uz njihove bolesti. Mjestimične padavine u drugom dijelu dana povremeno će kvariti ugođaj. Saobraćaj se u Bosni i Hercegovini odvija po mjestimičnom mokrom kolovozu. Vozači se savjetuju da bez obzira na vremenske i saobraćajne uslove voze maksimalno oprezno i da obavezno drže ostajanje između vozila. Zbog sanacionih radova privremeno postavljena signalizacija na pojedinim dionicama uzrokuje sporije odvijanje saobraćaja. Izdvajamo autoputa 1 dionica Butila Sarajevo, Zapad Lepenica i Zenica Jug Kakanj, kao i magistralne puteve M17 Jablanica Mostar, M18 Bugojno Kuprez i M4 Banja Luka Čilin. Prema informacijama prikupljenim od granične policije Bosne i Hercegovine, na graničnim prilazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta.